U okviru svoje prve radne posjete Beranama, predsjednik Skupštine Crne Gore Aleksa Bečić sastao se sa predsjednikom opštine Dragoslavom Štjekićem, predsjednikom Skupštine opštine Novicom Obradovićem i šefovima klubova odbornika u lokalnom parlamentu. Predsjednik Bečić izrazio je zadovoljstvo posjetom Beranama, pohvalivši mnogobrojne projekte koji su realizovani uz veliku posvećenost, među kojima se naročito ističe izgradnja postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. Rukovodstvo opštine Berane upoznalo je predsjednika Bečića sa značajnim rezultatima rada opštinske uprave, koji će značajno uticati na poboljšanje kvaliteta života stanovnika ovog grada. Tokom razgovora predsjednik Bečić je izrazio zadovoljstvo radom izvršne i zakonodavne vlasti u Beranama, naročito tokom složene ekonomske situacije izazvane koronavirusom. Strateško upravljanje prirodnim resursima, osnaživanje poljoprivrede i diverzifikacija turizma predstavljaju ogroman potencijal razvoja Berana i cijelog sjevera Crne Gore, istakao je predsjednik Bečić. On je ukazao na važnost proaktivnog djelovanja vlade Crne Gore i opštine Berane na preispitivanju loših koncesionih ugovora, ukidanju uvozničkih lobija, zaštiti domaćih proizvođača i očuvanju životne sredine. Predsjednik opštine Berane Dragoslav Štjekić izrazio je posebno poštovanje i zahvalnost predsjedniku Bečiću na posjeti Beranama, ističući da je riječ o prvoj posjeti predsjednika Skupštine Crne Gore toj opštini. On je upoznao predsjednika Bečića sa realizovanim projektima i budućim razvojnim planovima opštine Berane, ali i ukazao na neophodnost određenih zakonskih izmjena u cilju jačanja položaja lokalnih samouprava i dalje decentralizacije Crne Gore. Predsjednik Skupštine opštine Berane Novica Obradović upoznao je predsjednika Bečića sa radom lokalnog parlamenta, ističući značaj saradnje sa Skupštinom Crne Gore u cilju donošenja kvalitetnijih zakonskih rješenja i odluka. Govoreći o neophodnosti uspostavljanja kulture dijaloga na svakom mjestu, on je naglasio važnost saradnje svih političkih aktera u cilju unapređenja kvaliteta života građana. Tokom posjete on je obišao i sportski centar Berane, a tom prilikom Goran Folić, sekretar Sekretarijata za sport, kulturu, omladinu i saradnju sa NVO, upoznao je predsjednika Bečića sa projektom izgradnje istočne tribine stadiona Berane, u koji su opština i Fudbalski savez Crne Gore uložili 1.700.000 eura.